Srdačan vam pozdrav i iz Dnevnika izdvajamo. Hoće li Vijeće ministara Bosne i Hercegovine biti formirano do kraja godine? Centralna izborna komisija pristupila ovjeri političkih stranaka i nezavisnih kandidata za vanredne lokalne izbore. Od početka migrantske krize kroz Bosnu i Hercegovinu prošlo 4000 maloljetnih migranata. Cijene hrane i usluga sve više. Znaju li potrošači svoja prava? Košarkaška subota u Tuzli. Sloboda dočekuje Posušje, a Jedinstvo Čelik. Dobro vam veče. Nakon što je jučer potpisan sporazum o uspostavi vlasti u Bosni i Hercegovini između Osmorke i HDZ-a Bosne i Hercegovine, u narednom periodu se očekuje i formiranje Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Predstavnici ovih stranaka kazali su da se još uvijek dijele resori, ali da je sigurno da će HDZ-ova Borjana Krišto biti predsjedavajuća, s obzirom da je već prošla potrebne provjere, a po ovom pitanju izjasnila se i Centralna izborna komisija iz koje je potvrđeno da Krišto ispunjava sve uslove za predsjedavajuću Vijeća ministara. Kada je u pitanju sporazum koji je jučer potpisan, on je ranije najavljen kao historijski, jer bi, kako kažu potpisnici, trebao promijeniti političku klimu u zemlji. 2,5 mjeseca nakon općih izbora svoje potpise na dokument pod naslovom Smjernice, načela i ciljevi u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti na nivou Bosne i Hercegovine za period 2022-2026. stavili su Dragan Čović, Nermin Nikšić i Milorad Dodik, a uz tri stranke novu vlast činit će i njihovi koalicioni partneri. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je pristupila ovjeri političkih stranaka i nezavisnih kandidata za učešće na prijevremenim izborima za gradonačelnike Tuzle, Bihaća, Srebrenika i Zvornika, te za načelnike općina Bratunac i Vogošća, koji će biti održani u nedjelju 5. februara naredne godine. Ovjerene su prijave za 13 političkih stranaka i 6 nezavisnih kandidata. Za 2 nezavisna kandidata ostavljen je rok da do 18. decembra ove godine do 16 sati otklone nedostatke, jer nisu imali dovoljan broj validnih potpisa podrške birača ili im nije bila potpisana prijava. Iako je Bosna i Hercegovina jučer dobila kandidatski status, svi evropski predstavnici saglasni su da naša zemlja mora nastaviti raditi na ispunjavanju svih 14 prioriteta kako bi mogla nekada postati članica Evropske unije. Predstavnici odbora Evropskog parlamenta za vanjske poslove čestitali su Bosni i Hercegovini dobijanje kandidatskog statusa, te su poručili kako novoformirana vlast treba ostaviti sve razmirice po strani i krenuti na ispunjavanje neophodnih uslova. The new government knows what's at stake and I call on the newly formed government and all politicians from all the different political parties to set aside certain political interests and work on the key priorities. Bosna i Hercegovina od kandidatskog statusa znači ulazi iz kruga, ja bih rekla možda malo prostim jezikom, druge lige u prvu ligu. Znači, konačno ulazi u prvu ligu onih od kojih se očekuje da će stvarno ući u Evropsku uniju, gdje više nije upitno pitanje da li je Bosna i Hercegovina održiva zemlja ili nije. Bosna i Hercegovina samom činjenicom da je postala zemlja kandidat i ukoliko dođe stvarno do brze uspostave vlasti i ispunjenja ovih 14 uvjeta, može i tekako povući ostatak zemalja Zapadnog Balkana, što jeste bio cilj hrvatske diplomacije. A među uslovima koje Bosna i Hercegovina treba ispuniti nakon dobijanja kandidatskog statusa je i unapređenje na polju upravljanja migracijama, kao i osiguravanje funkcionisanja sistema azila.
Kroz Bosnu i Hercegovinu od početka migrantske krize prošlo je oko 4000 maloljetnih migranata. I to je problem kojim se moraju pozabaviti sve nadležne institucije. Poručeno je sa okruglog stola o temi života maloljetnih migranata na njihovom putu kroz Bosnu i Hercegovinu. Skup je organizovan povodom Međunarodnog dana migranata 18. decembra. U potrazi za boljim životom krenuli su brojni stanovnici bliskoistočnih zemalja, uglavnom ka zapadu. Bježe od rata ili socijalnih nemira u matičnoj zemlji ili pak ekonomske nejednakosti. Na tom putu prolazi kroz Bosnu i Hercegovinu, pa je od 2018. godine broj onih koji žele u zemlje poput Njemačke, Austrije ili Francuske povećan. Od početka migrantske krize, odnosno pomenute godine, kroz našu državu prošlo je oko 4000 maloljetnih migranata. Mnogi su bez pratnje i dokumenata. Nadležni organi sa nevladinim sektorom pokušavaju olakšati golgotu koju djeca migranti, kao i odrasli, proživljavaju na tom mukotrpnom putu. Imali smo zaista dobru saradnju kako sa policijom, tako i sa našim partnerima, naročito u Tuzli gdje imamo drop-in centar gdje oni mogu doći, znači zatražiti informacije, prvu pomoć, potom imamo jednu sigurnosnu kuću, safe house. Sad je trenutno u fazi, znači formiranje i druge sigurnosne kuće koja je planirana naredne godine. Tako da uz dobru saradnju sa policijom i sa našim ostalim partnerima i organima vlasti, zaista smo do sad imali zadovoljavajuće rezultate. Nadležni ističu da imaju saznanja da nije rijetkost da na tom migrantskom putu maloljetnici doživljavaju i nasilje. I službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine navode da kada uoče maloljetnike na terenu, uključuju i centre za socijalni rad kako bi bili adekvatno zbrinuti. Istog trenutka se mora uključiti po saznanju da se radi o maloljetniku bez pratnje služba socijalne zaštite na bilo kojem području Bosne i Hercegovine. I od tog trenutka služba socijalne zaštite je naš neophodan partner u zbrinjavanju, smještaju i tokom boravka u nekim od centara. Znači dalje se provodi individualni planovi. Tim mladim ljudima treba dati školovanje, tim mladim ljudima treba dati radosti, ti mladi ljudi ne smiju osjetiti te gobe toga puta, bolje rečeno, i ne smiju biti gladni. Većini migranata naša zemlja je samo tranzit jer žele u sigurnije i perspektivnije zajednice, no ima i oni koji su iskazali želju za ostankom u državi. Broj migranata koji su zatražili azil u Bosni i Hercegovini bio je najizraženiji 2018. godine. Uslijedila je stagnacija da bi u ovoj godini bilo podneseno 167 zahtjeva za azil. Svjesni smo svi da je Bosna i Hercegovina zemlja tranzita i za veoma mali broj tražilaca azila je zemlja krajnje destinacije. Otuda i velika razlika u broju onih stranaca koji iskažu namjeru za podnošenje zahtjeva za azil i oni koji podnesu zahtjev za azil. Dakle, jako veliki broj njih u periodu nakon iskazivanja namjere napusti Bosnu i Hercegovinu ili odustane od podnošenja zahtjeva za azil, odnosno od ulaska u dalju proceduru. U odnosu na broj onih koji su iskazali namjeru za ostanak u Bosni i Hercegovini, prema dosadašnjem iskustvu, samo 10% njih podnijelo je zahtjev za azil i dočekalo da zahtjev bude pravosnažno okončan. Cijene osnovnih životnih namirnica i energenata ne prati rast plata i penzija u našoj zemlji. Potrošačka korpa prema tvrdnjama sindikata iznosi blizu 3000 konvertibilnih maraka, dok je prosječna plata oko 1140 maraka. Pa ipak klub potrošača Tuzlanskog kantona ne bilježi značajan rast pritužbi građana na cijene proizvoda. Upravo iz tog razloga danas je organizovan zajednički sastanak kluba sa predstavnicima resornog kantonalnog ministarstva i predstavnicima trgovačkih lanaca, kako bi zajednički pokušali doći do određenih rješenja. Svakodnevno poskupljenje energenata osnovnih životnih namirnica, ali i poskupljenje na globalnom nivou, negativno utiče na kupovnu moć stanovništva. Građani sve više promišljeno troše novac, a kupovine na veliko su već odavno prošlost. U većini slučajeva namirnice kupuju u trgovačkim centrima koji različito kreiraju cijene.
Mi smatramo da trgovinski centri ne mogu možda poduzeti nikakve socijalne aktivnosti, nikakve socijalne akcije, osim možda akcija prodaje roba po nižim cijenama kojima ističu, koji su blizu pred istek datuma. Trgovci treba ipak da prati konkurentske cijene svoje konkurencije, da isto tako na način kako su povećavali cijene da prate i snižavanja cijena. Kako ističu iz kluba potrošača Tuzlanskog kantona, trenutno je aktuelan blagi pad cijena nafte i naftnih derivata, te se nadaju da će trgovci trend smanjenja cijena energenata ugraditi u već ranije povećane cijene roba. Uzimajući u obzir da sindikalna potrošačka korpa za novembar 2022. godine iznosi 2986 konvertibilnih maraka, a da je prosječna plata isplaćena u Federaciji Bosne i Hercegovine za septembar 2022. godine iznosila 1140 konvertibilnih maraka, iz kluba potrošača rješenje vide u raspodjeli prihoda od poreza. U oktobru ove godine ukupan nivo ostvarenih prihoda po osnovu indirektnih i direktnih poreza te socijalnih doprinosa u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosio je 799,9 miliona konvertibilnih maraka, što je za 13,4% više u poređenju sa istim mjesecom prošle godine. Iz kluba tvrde da nadležni i institucije mogu učiniti mnogo. Sve druge institucije mogu prilično toga da urade, mogu recimo da se osvrnu na poreze za čije prilive imamo enormne iznose, za poreze koje ne mogu ni da potroše, koji znači naplaćeni porezi stoje, nije planirana njihova raspodjela, inflacija, čak i taj novac jede, dok potrošači jako teško žive i praktično brinu se oko toga mogu li kupiti sutra hljeb. A cijene su svima visoke. U većini slučajeva građani se žale na kvalitet usluge, ali kada je riječ o cijenama, tu nema povećanog broja pritužbi. Ono što je posebno alarmantno jeste to što građani, odnosno potrošači, u većini slučajeva nisu upoznati sa svojim pravima. U nekim tržnim centrima, većim trgovačkim kućama, naravno trebao bi biti i odjel službe odnosa sa kupcima, potrošačima. Ukoliko oni nisu u mogućnosti da to obezbijede iz nekih razloga ili ukoliko se na takav način ne riješi spor između kupca i prodavca, put je da se obrati klubu potrošača. Nakon obraćanja udruženjima potrošača, potrošač svoja prava može tražiti i u inspekcijama, pa sve do suda. Kako bi kupci imali mogućnosti da ostvari svoja prava, najvažnije je da sačuvaju račune od kupovine, kako bi mogli dokazati vjerodostojnost. Udruženje građana oštećenog vida Tuzla organizovalo je danas okrugli sto mogućnosti zapošljavanja slijepih i visoko slabovidnih fizioterapeuta u javnim i privatnim zdravstvenim ustanovama i salonima. Ovo je ujedno završetak projekta koji je podržao grad Tuzla. Okrugli sto mogućnosti zapošljavanja slijepih i visoko slabovidnih fizioterapeuta u javnim i privatnim zdravstvenim ustanovama okupio je predstavnike udruženja slijepih osoba, slabovidne osobe i predstavnike OSCA. Sumirani su rezultati rada u okviru projekta koji je trajao nekoliko mjeseci, a čija je glavna svrha poboljšanje uslova življenja ove populacije i omogućavanje rada slabovidnih fizioterapeuta. Je glavni zadatak bio stručno usavršavanje slijepih i visoko slabovidih fizioterapeuta kako bi bili konkurentni na tržištu rada. Predavač u okviru okruglog stola bila je profesorica u Srednjoj medicinskoj školi Tuzla Ajša Bektašagić, koja je govorila o radu sa slabovidnim osobama kroz njihovo školovanje. Mnogi od članova Udruženja građana oštećenog vida Tuzla su pohađali ovu školu i stekli zvanje fizioterapeuta. Dolaskom učenika u školu nisam imala nikakve razlike između učenika. Njima ne treba nastavni plan i program prilagođen njima. Međutim, moramo se posvetiti tim učenicima, da im priđemo,
da usled nedostatka oštećenja vida, da im pomognemo da oni osjete taktilno, odnosno da svakom učeniku znači priđemo da pokažemo šta su to kontrakcije, šta su to regije i sve ostale znači znamenitosti u kineziterapiji i masaži. Upravo se i kroz školovanje, ali i projekat Udruženja građana oštećenog vida Tuzla radilo na praktičnoj pripremi za rad, kako bi slabovidni fizioterapeuti savladali tehnike koje mogu primijeniti u svakodnevnom radu. Projekat je podržao grad Tuzla. Danas je promovisan naučni časopis Akta geografika Bosne i Hercegovine. Časopis geografske tematike obrađuje razne fizičko-geografske i regionalno-geografske kao i druge teme, te okuplja naučnike i istraživače iz Bosne i Hercegovine. Prvi broj je izašao u junu 2014. godine, a do sada je izdato 17 izdanja u izdavaštvu Udruženja geografa u Bosni i Hercegovini. Mi smo ga osnovali iz razloga što naši studenti postdiplomskog studija i trećeg ciklusa doktorskog studija u svom nastavnom planu i programu moraju odgovoriti sa najmanje dva rada iz nauke. Oni to nisu imali gdje da objavljuju i uvođenjem po bolonskim principima od tog trećeg ciklusa, onda smo sebi zacrtali da bi to mi mogli osnovati taj časopis, onda društveno-geografske i druge sadržaje koji su veoma bitni za geografiju. U tom kontekstu smo posvetili veliku pažnju Bosne i Hercegovine i tako su objavljeni neki radovi koji su danas vrlo aktuelni, kao što je, na primjer, geografska regionalizacija Bosne i Hercegovine u svjetlu euroatlantskih integracija. Ili, na primjer, granice Bosne i Hercegovine, neki problemi, pa onda jezičke granice Bosne i Hercegovine, pa smo tamo radili, između ostalog, Bosne i Hercegovine, turističko brendiranje Bosne i Hercegovine. U časopisu naravno da najviše radova objavljuju geografi, ali druge nauke, struke koje imaju bliska istraživanja, tu je ekonomija, tu su radovi iz turizma, tu su radovi iz prostornog planiranja. Naš časopis je, kao što sam rekao, vidljiv i na ovoj elektronskoj platformi, tako da je praćen i od brojnih baza kao što su COBIS, kao što je Google Scholar i neke druge baze koje su nama bitne da prate naša izdanja. Danas je počela isplata invalidnina za civilne žrtve rata za novembar. Isplata je jutros počela i u Tuzlanskom kantonu, a ukupna sredstva za ove naknade iznose 442.000 konvertibilnih maraka. Centralna pisarnica kantonalnih organa Tuzlanskog kantona od ponedjeljka će ponovo raditi u zgradi Tehnograd kompaniju Tuzli. Nakon što su sanirane posljedice požara u ovoj zgradi, stvoreni su uslovi za povratak centralne pisarnice na svoju staru lokaciju, te će građani od ponedjeljka sve svoje podneske za kantonalne organe moći predavati na adresi Fra Grge Martića broj 8 preko puta Srednje medicinske škole u Tuzli. Danas je svečano otvoren novouređeni vidikovac na brdu Kicelj u Tuzli. Na ovo mjesto do sada je bilo neuređeno zemljište, koje je sada popločano, a postavljene su i klupe za odmor. Do Kicelja su postavljeni putokazi, a na Vidikovcu je postavljena i tabla koja označava arheološki lokalitet ranosrednjovjekovne nekropole Kicelj. Ukupna vrijednost projekta je 34.300 konvertibilnih maraka. U tuzlanskom naselju Grabovica okončani su radovi na sanaciji dijela puta dužine 300 metara. Na ove radove utrošeno je oko 120.000 maraka, a u toku je postupak javne nabavke za nastavak sanacije za dodatnih 300 metara. Također radovi su u toku i u ulici Pavla Goranina u naselju Kužići. Trenutno se radi na izgradnji komunalne infrastrukture sa zamjenom dotrajale vodovodne mreže i rješavanjem oborinske kanalizacije. Ovi radovi vrijedni su oko 200.000 maraka. U nedjelju 18. decembra će biti otvorena zimska turistička sezona u Tuzlanskom kantonu. Centralni događaj bit će organizovan u Kladnju, u novootvorenom kompleksu Muška voda. Turistička zajednica Tuzlanskog kantona organizovala je i besplatan prevoz iz Tuzle na ovaj događaj.
Svi zainteresovani mogu se javiti direktno u turističku zajednicu Tuzlanskog kantona ili putem društvenih mreža. Na otvaranju zimske sezone bit će upriličena i zabava za najmlađe, koncert pjevača Mirze Selimovića kao i zimski bazar. Povratak autobusima iz Kladnja u Tuzlu je planiran u 16 sati i 30 minuta. Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine upriličio je dodjelu priznanja najboljim sportistima i sportskim kolektivima u godini na izmaku. Ženska seniorska košarkaška selekcija Bosne i Hercegovine proglašena je najuspješnijom reprezentacijom. Ove godine BH košarkašice su ostvarile plasman na svjetsko prvenstvo, među 12 najboljih selekcija planete. Također, prema najnovijoj FIBA-inoj rang listi, reprezentacija Bosne i Hercegovine se nalazi na 14. poziciji, što je najbolji plasman u historiji BH nacionalnog tima. Također, košarkaški reprezentativac Bosne i Hercegovine, Džanan Musa, proglašen je ambasadorom sporta. U okviru 7. kola Lige Bosne i Hercegovine, omladinski košarkaški klub Sloboda u Mejdanu dočekuje ekipu Posušja. Iz Tuzlanskog tabora očekuju dobru utakmicu, te da na domaćem terenu osvoje 2 boda. Utakmica je na rasporedu u subotu u 19 sati. Prvi dan vikenda rezervisan je za omjer snaga omladinskog košarkaškog kluba Sloboda i hrvatskog košarkaškog kluba Posušje. Iz Tuzlanskog tabora naglašavaju da se u 7. kolu Lige Bosne i Hercegovine moraju maksimalno potruditi i doći do važne pobjede. Izuzetno, izuzetno bitna utakmica za nas. Biću slobodan i otvoren da kažem da je to utakmica kojoj apsolutno imamo imperativ pobjede. Bez obzira na sve što se dešavalo u dosadašnjem dijelu, upravo ovako kao što ste čuli, ekipa treba da sutra se pokaže u najboljem svjetlu, da uradi sve ono što može da uradi, da budemo agresivni, da imamo pravi pristup kao što je to bilo u zadnjoj domaćoj utakmici. Nakon odigranih 6 kola, Sloboda ima 2 pobjede i 4 poraza, dok Posušje bilježi 1 pobjedu i 5 poraza. Na ligaškoj tabeli ova 2 kluba dijeli samo 1 bod, stoga je, navode i Slobode, utakmica prilika da košarkaši na domaćem terenu pokažu koliko vrijede. Dosadašnji dio prvenstva je ovakav kakav je, sigurno da ekipa treba da i po imenima i po ovom svemu bude bolje plasira na naše, da budemo takvi da pokažemo agresivnost i ono što treba da sačuvamo domaće polje, odnosno da Mejdan ponovo postane neosvojiv. Cilj toga, mislim da je pred nama jedna utakmica koja će reći da ekipa može da odigra onako kako treba. Iz kluba ističu da je atmosfera među igračima pred sutrašnju utakmicu dobra, ali da će im značiti podrška publike kao 6. igrača na terenu. Što se tiče nas i našeg trenažnog procesa, mislim da smo dobro trenirali, bez povreda. Nadamo se, uz dosta zalaganja i truda, pozitivnom rezultatu. Fokus je na nama i na našim greškama. Utakmica Sloboda Posušje igra se u subotu sa početkom u 19 sati u Mejdanu. U okviru prvenstva Bosne i Hercegovine za žene, košarkašice Tuzlanskog jedinstva dočekuje ekipu Čelika. Iz Tuzlanske ekipe očekuju dobru utakmicu s obzirom na to da igraju protiv prijateljskog kluba. Ono što će doprinijeti dodatnoj euforiji jeste što će polaznice škole košarke između poluvremena odigrati mini utakmicu. Kapitenka košarkaškog kluba Jedinstvo Tuzla uz pozitivnu tremu ističe da su spremne za sutrašnju utakmicu i pobjedu, jer imaju dobro pojačanje iz Sjedinjenih Američkih Država. Utakmica je na rasporedu u subotu od 16 sati i 30 minuta u Mejdanu. Nakon današnjeg neuobičajeno toplog i sunčanog dana za ovo doba godine, kada je samo u Tuzli izmjereno 20 stepeni Celzijusa,
Sutra se očekuje blago pogoršanje, ali i dalje uz prilično visoke temperature za decembar. U jutarnjim satima i dio prije podneva kiša se očekuje u većem dijelu naše zemlje. Na krajnjem sjeverozapadu Bosne je moguć slab snijeg ili susnježica. Narandžasto upozorenje zbog obilnih padavina i mogućih poplava izdato je za područje Hercegovine i zapadne Bosne. I bilo je to sve u Dnevniku. Hvala vam za pažnju i doviđenje.